24-godišnji Milan Janjić, fudbaler fudbalskog kluba Inđija, dobitnik je nagrade za najboljeg igrača u 2018. godini po odluci područnog fudbalskog saveza Srema. Ovo je prva, da kažem, neka ozbiljnija individualna nagrada za mene. Naravno da mi mnogo znači i sigurno će biti veliki podstrek za dalje da nastavim da radim još jače, još bolje i da budem što je bolje moguće pa da se ovo ponavlja što je češće moguće. Tradicionalno veče fudbala okupilo je brojne sportiste, sportske radnike i prijatelje sremskog fudbala. Tom prilikom podeljene su plakete za doprinos razvoju fudbala u Sremu, opštinskim savezima svih 7 sremskih opština, sportskim radnicima, sudijama i trenerima. Ti ljudi koji na selu vode klub i ti pojedinci, ipak kad vide da neko brine o njima, pa im je to ipak neko priznanje za dalje aktivnosti. Također nagrađeni su klubovi koji su obezbedili ulazak u Sremsku, odnosno Vojvođansku ligu. Već postalo tradicionalno što se tiče fudbala u Sremu, a što se tiče i nas i klubova kojih ima najviše u područnom fudbalskom savezu Vojvodine, najviše ima u Sremu. Znači dosta klubovima, pogotovo manjim klubovima koji su večeras nagrađeni, a bit će ih dosta. Za doprinos afirmaciji fudbala u Sremu plaketom su nagrađeni i fudbalski klub Vojvodina i fudbalski klub Crvena zvezda sekcija veterani.